Pa dobro, evo, mi smo i očekivali ovako, baš ovakvu utakmicu, dosta, dosta tvrdu, dosta ovako sa dosta duela i tih vazdušnih skokova. Možda na nekom početku utakmice smo imali možda neku ono, inicijativu i gdje smo možda bili tu negdje malo bliže, bliži golu, nismo uspjeli, a ostatak utakmice se uglavnom odvijao tu na sredini terena gdje je dosta, dosta onako bilo rastrzana igra gdje sa malim, malim brojem šansi i na jednoj i na drugoj strani. Dosta je žal da nismo uspjeli da, da osvojimo tri boda, a opet na kraju kad pogledamo da smo ostali sa igračem manje, dobro je da smo odigrali da smo uzeli i bod. Ali sve u svemu naravno da nismo zadovoljni ova prva tri kola kako smo odigrali. Sigurno da moramo dosta, dosta bolje. Žao mi je da, da nismo uspjeli da, da pobjedimo i da obradimo veliki, veliki broj navijača, jedan lijep ambijent koji su došli danas na utakmicu. Ali to je fudbal, sigurno treba da se okrenemo dalje. Ekipa Slobode je jedna kvalitetna ekipa koja je dobro startovala, koja je već nema, nema poraza. Igra za sad jednu dobru ulogu, radi se u vrhu tabele, tako da imali smo i protivnika koji je dosta, dosta težak i znamo da te utakmice rivala, Loznice i Slobode su uvijek, uvijek ovako teške bile i sa malim brojem golova se završava. Da li će biti neki promjen u timu, ne mislim od ovih postojećih igrača koji imate sada, da li se može računati na neka nova pojačanja? Pa dobro, sigurno prelazni rok još traje da ako se pojavi, ja mislim da nam treba, to smo pokazali ove tri utakmice, da nam treba igrača, ali sad opet problem na tržištu da li ima, da li ima kvaliteta, da li možda se nađe taj igrač, ali sigurno da nam treba. Ja mislim da hoće, ali opet sve zavisi od, od da, li, da li će se naći neki kvalitetan, kvalitetan balik. Ono što je izvesno jeste da se naredno vikenda očekuje utakmica sa Radničkim u Novom Beogradu. Neće biti ni malo. Pa neće sigurno da, da je Radnički novelija u ligi, da su tvrda ekipa kući, nezgodni su. Svakako mi ćemo pokušati da osvežimo ekipu sa nekim promjenama u timu, mada smo i sad izvršili tu neku rotaciju gdje je bilo četiri nova, nova futbolera na odnosu na grafičara, ali Rožo Novi sigurno da, da moramo, moramo raditi rotaciju i moramo dati šansu igračima, a ovi koji su malo pokazali, ostaviti ih grupi. Osvojili ste prvi bod danas protiv Slobode, šta se može očekivati protiv Radničkog? Pa dobro, Radnički ekipa, sigurno da, da mi nismo u situaciji da možemo da prijetimo bilo kojoj ekipi, sigurno da je to kvalitetna ekipa, ali opet imamo pravo da se nadamo, s obzirom da evo, ajde, uzeli smo taj bod, da smo se bar malo, malo ovako pomerili i da možemo da pokušamo da popravimo utisak protiv Radničkog i da idemo na, na, da pokušamo da odmenimo tri godine.